ovom trenutku, opet u svetlu trenutne situacije i situacije koje očekujemo svi da u narednom periodu bude velikih problema sa energentima, samim tim i velikih problema u domenu grijanja, potrošnje i snabdevanja električnom energijom. Mi provodimo neke aktivnosti opet u okviru naših mogućnosti. Ono što koje sprovodimo te aktivnosti prema građanima, pre svega se odnose na sufinansiranje određenih mera. To sufinansiranje ide putem određenih projekata. U ovom trenutku imamo tri projekta koji su aktuelni. Prvi projekat koji ste spomenuli jeste u saradnji sa Ministarstvom zaštite životne sredine. Predmet projekta jeste nabavka opreme, to je kotlova na pelet ili peći na pelet u cilju smanjenja zagađenja vazduha. Taj konkurs smo sproveli već pre dva meseca, opet u saradnji s ministarstvom. Nakon sprovedenog konkursa, određeni deo sredstava, to je otprilike polovina sredstava, nekih oko 1.250.000, ostale su neutrošeni, tako da smo u saradnji sa ministarstvom odlučili da opet taj konkurs ponovimo. Taj konkurs je raspisan 9. septembra, traje 21 dan, isti je potpunosti kao i prethodni konkurs, odnosi se na građane, na vlasnike objekata koji već imaju neki postojeći izvor koji koristi energent koji više zagađuje vazduh nego pelet, to su pre svega znači drva, ugalj i lož ulje. Malo je procedura jednostavnija, vlasnik objekta prepoznaje potrebu, odlazi kod ovlašćenog prodavca, uzima predmer ili predračun za tu opremu, aplicira prema nama, nakon uspješne aplikacije i prihvatanje prijave, vrši se instalacija, ne instalacija, nego samo doprema tog kotla. Građanin ispunjava svoju finansijsku obavezu, nakon čega taj privredni subjekt, to je prodavac koji je prodao taj kotlo, podnosi zahtjev nama da se taj drugi deo novca, to je taj novac za sufinansiranje, prebaci njemu. Ono što je bitna karakteristika znači ovog kotla jeste da se odnosi samo na nabavku, to je kupovinu kotla, bez obaveze ugradnje. Znači, bitno je da se kotao kupi, da se to primi kod građana u objektu, komisija to konstatuje, zapisuje se broj kotla ili već oni svi oni podaci da ne bi došlo do neke zloupotrebe. I nakon toga se znači, završava cijel postupak. Ovo je prilika znači, građanima da iskoriste mogućnost da eventualno i oni koji jesu razmišljali i oni koji nisu razmišljali da opet razmisli da nabave neku opremu koja je energetski efikasnija i koja je modernija i koja je novija nego opremu koju sada imaju. Iznos sredstava koji se daje za sufinansiranje maksimalno 100.000 dinara ili maksimalno do 50% od vrednosti opreme.